Evo, dobro jutro, poželjali su vam i mališani dječjeg vrtića Velika Gorica. A zašto smo mi danas ovdje, reći će nam Dominik i Julija. Dominik i Julija, dobro vam jutro. Dobar dan. Dobar dan. Evo, Dominik, reci nam ti zašto smo mi jutros u vašem vrtiću. Da bi predstavili naš album sa pjesmama. A kako se zove taj vaš album? Raspjevani vrtić. Hvala. A Julija, reci nam ti koje ste sve pjesme snimili. Pa žir, kada si tužan, prijatelj, himnu. I to je to, ostalo ćemo čuti. Kada je promocija? Promocija je danas. Malo kasnije, a pozvat ćemo gledatelje, jel tako? Hvala vam puno na razgovoru. Vi se pripremite za pjevanje, a mi ćemo pozdraviti jutro s vašu teta Višnju. Teta Višnja, dobro jutro, malo nam dođite bliže. Dobro jutro svima. Vi ste zapravo glavna i odgovorna za ovaj CD. Što je na njemu? Vi ste autorica i glazbe i teksta. Tako je, naime, ovo je skupina sa posebnom dramsko-scenskim programom gdje glazba ima jako važnu ulogu. I tako kroz rad, kroz svakodnevne aktivnosti došli smo do ideje da bismo mogli zapravo stvoriti i našu vlastitu glazbu. Kako za potrebe dramsko-scenskih igara, tako i za naše vokalne izvedbe, jer jako volimo glazbu. Glazba doista potiče svestrani razvoj djeteta. I onda smo kroz razgovore sa djecom dolazili do razno raznih ideja, zapisivali smo, dokumentirali njihova izražavanja. Zatim smo nekako, glazba je došla sama po sebi i tako su nastale ove naše pjesme. U ovakvom okruženju nije ni potrebna nikakva druga inspiracija? Pa doista nije, djeca su zapravo najveća inspiracija bila u nastanku ovog našeg CD-a sa autorskim pjesmama. Hvala vam puno, evo vi se pripremite za sviranje, a jutro ćemo kratko pozdraviti i ravnateljicu gospođu Kozmić. Dobro jutro i vama. Jutro i vama. Evo, vi nam recite koliko zapravo mališana ima u ovom vašem vrtiću i koliko je zapravo još ovako glazbenih potencijala? Naš vrtić, prvi vrtić u Velikoj Gorici, koji će za 2 godine slaviti 60 godina predškolskog odgoja i obrazovanja u našem gradu. Imamo 630 djece od 26 odgojnih skupina. Ovo je prva skupina sa ovakvim posebnim programom, ali zahvaljujući kolegicama koje godinama provede odgojni obrazovni program, mislim da ćemo biti, odnosno radimo na tome da i u ostalim našim područnim objektima otvaramo ovakve skupine. Imamo još toliko vremena pozvati sve koji žele. 16:30 sati u dvoranu Galženica na svečanu promociju CD-a Raspjevani vrtić. Hvala vam puno, a vidim, dragi naši gledatelji, sada imate priliku čuti i ove sjajne mališane. Ja ću zamoliti tu Višnju da krene, a vi uživajte. Yeah.